Poštovani građani, juče je nastavljeno suđenje za montirani državni udar protiv Andrije Mandića, Milana Kneževića, Mihajla Čađanovića. Nastavljeno. Pa odložen, znate za kada? Za 13. jun, dva dana nakon izbora parlamentarnih. Odloženo prije predsjedničkih za odmah nakon održanja predsjedničkih izbora. Svima se vraćam i svima nama i čita ovoj Crnoj Gori. Dok se ne raskrinka ko je u organizovanoj kriminalnoj hobotnici bio za montiranje državnog udara protiv ovih častnih ljudi, montiranog državnog udara, jer je odluka apelacijenog suda i sve ukazuje na to da je montiran, dok se to ne demontira. A demontažom toga bit će demontiran prethodni sistem Mi ne možemo da idemo naprijed. Ja ne znam šta je problem. Ja pozivam. Ako su Andrija Mandić i Milan Knežević krivi, a nije su krivi, nego su progonjeni, progonjeni sa čitavim demokratskim frontom, koji je iznio promjene 30. avgusta 2020. godine i nije ušao u vladu, ni Zdravkovu, ni Dritanu. Progonjen je, progonjen je i sada. Dok se to ne razriši, nema puta naprijed kad Crnoj gori. Crne, crn, za Crnu goru. Nakon izbora novog tužiljačkog savjeta, advokatski tim Andrije Mandića Milana Knežević, Kneževića obratio se tužiljačkom savjetu sa pritužbom na rad Saše Čađanovića desne ruke Miluja Katnića. Znate šta je bilo u toj pritužbi? U toj pritužbi je dokumentovano bilo sve od A do Š. Kako je montirano dodatno da se okrive određeni ljudi. Znači, da se ovaj Asad, agencije, i sa njima smo pravili državni udar, odnosno oni, i sa agentima FSB, KGB i tako dalje, su da, bile su instrukcije prvo da se pored bio je spisak, svi, odnosno fotografije svih ljudi iz vrha demokratskog fronta, svih ljudi, da se upraje prstom, znači, pored Andreja Mandića, Milana Kneževića, Mihajla Čađanovića, bili smo svi, bio je i Branko, bio je i Ole, bio je Milon Zogović, bio sam ja i tako dalje. Spisak. I Milan Knežević, ako nije saopštio istinu prije neki dan, a rekao je sledeće, da se uh, ima uh, informaciju Da je Saša Čađanović pripremao pitanja za advokata, a sada kako i na koji način da se dođe do krivice, po znacima navoda Zandriju za Mandića i Milana Kneževića, i proširivanje optužnice za uzvrat, ne bi pokrenuto bilo krivično gonjenje. To je, javno, to je bilo prije dva dana je Milan to objavio, Niko se oglasio nije. Tužilački savjet čuti. Ja sam dva puta pitao, zna gospodin Novović, da sam putao, pitao VD, VDTA, Maju Jovanović, dva puta na odboru za politički sistem. Ja njoj ne zamjeram što nije to stavila na dnevni red. Ne zamjeram ni šefici ili šefu komisije za žalbe. Znate kome ja zamjeram? zamjeram onim članovima tužiračkog savjeta koje smo mi ovdje saslušavali na odboru za politički sistem, za koje smo se založili da budu članovi tužiračkog savjeta. Pitao sam i neke od njih. Pa su mi objašnjavali, postoji red. Gospodine Voričiću, postoji red kad neće nešto da se završi. Kad hoće da se obstruira, ko što je u vašem slučaju to bilo. Dakle, ja znam da gospodin Novović, kao glavni specijalni tužilac, je sebe izuzeo e, u... E, ali ja mislim, e, evo, kao građanin, kao čovjek, kao funkcioner, kao političar, e, sa najboljim namjerama. Ja mislim da se vi ne možete izuzeti iz ovih stvari koje sam ja nama rekao. Ako je, Aleks, ako je Saša Čađanović, član kriminalne organizacije i po tom osnovu je u zatvoru to ste uradili na osnovu dokaza. A ja vam garantujem da je tužilački savjet i vrh tužilaštva pročitao pritužbu na to šta je radio u montiranju e, državnog udara sa Asadom i njegovim advokatom, da ste to pročitali i da se to pročitalo osnov za njegovo krinično gonjenje zbog zlupotrebe službenog položaja, ovaj je dovoljan. I da završim oko ovoga. Poštovani građani, je li normalno da se drži u punoj snazi i živ državni udar iza koga stoji Milivoje Katnić i Saša Čađanović koji je član organizovane kriminalne grupe. Je li to normalno? Za mene nije.